Kroz radionicu Zeleno žensko preduzetništvo, koja se realizuje u okviru programa Inovativna i pravedna zelena tranzicija za obezbeđivanje sistemske energetske sigurnosti i smanjenje energetskog siromaštva, stanovnicima Šida predstavljena je ideja projekta AIA firme iz Šida. O programu koji sprovodi UNDP u partnerstvu sa Ministarstvom zaštite životne sredine i Ministarstvom rudarstva i energetike, uz finansijsku podršku vlade Japana, saznajemo i sledeće. Projekat Inovativna i pravedna tranzicija je projekat koji finansira vlada Japana i ono što je negde bitno i važno reći da projekat je namijenjen različitim ciljnim grupama, odnosno svima onima koji imaju inovativna rešenja kada je reč o energetskoj efikasnosti kompanija sa jedne strane ili inovativnim rešenjima u smanjenju zagađenosti vazduha koji su generalno problem koji postoji u Srbiji. Još jedna važna komponenta u okviru ovog projekta jeste da svaki projekat koji je izabran mora nekako da doprinese smanjenju energetskog siromaštva sa jedne strane ili promociji ženskog preduzetništva sa druge strane. Prisutne je pozdravio i predsednik opštine Šid Zoran Semenović, naglašavajući da je u Šidskoj opštini do sada uspešno realizovano nekoliko projekata zahvaljujući UNDP-u i vladi Japana. Preduzetnica Jasna Mauković iz Šida kroz ovaj program aplicirala je svojim inovativnim projektom u preradi lešnika. Svoje iskustvo podelila je sa prisutnima. Mi smo priključeni u ovaj projekat, želeli smo da zaokružimo našu proizvodnju, da imamo sopstvenu proizvodnju, znači da proizvodimo lešnik i od lešnika da proizvodimo puter, zatim da proizvodimo od otpada peletiranog lešnika, ćemo da proizvodimo brašno. Znači gdje zaokružujemo kompletnu proizvodnju bez otpada i tim pokrivamo celokupnu proizvodnju, gdje zaokružujemo proces i pokrivamo zelenu agendu. Projekat firme AIA je u fazi implementacije, zaposliće žene starije od 58 godina, samohrane majke i majke dece ometene u razvoju. U narednom periodu predviđene su još tri radionice kroz koje će biti približen način na koji se žena može ostvariti kao uspešna preduzetnica i uz to doprinese unapređenju energetske efikasnosti i promociji zelenog ženskog preduzetništva.